a uoči Svesrpskog sabora u toku popodneva, resorni ministri Srbije i Republike Srpske razgovarali su i dogovarali konkretne oblike saradnje. Ministri poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srbije i Srpske, Aleksandar Martinović i Savo Minić, potpisali su memorandume o saradnji u oblasti agrarnih plaćanja upravljanja vodama, kao i sporazum o saradnji u oblasti integralnog upravljanja vodama donjeg toka reke Drine. Upravo dva dokumenta se eksplicitno odnose na ono što nas spaja, a to je rijeka Drina i upravljanje, pogotovo donjim tokom, integralno upravljanje, na obostranu korist i zadovoljstvo. Ono što je bitno kada je u pitanju vaša uprava za agrarna plaćanja, naša agencija za agrarna plaćanja, vi ste tu napravili mnogo veći iskorak kada je u pitanju primjena nekih informacijonih sistema, načina da tu razvijemo maksimalnu saradnju. Time ćemo dodatno da ojačamo saradnju naša dva ministarstva. Ovo je prilika da pošaljemo jednu vrlo jasnu poruku pre svega našem narodu, da smo složni i jedinstveni u vrlo teškim trenucima za srpski narod i za Republiku Srbiju i za Republiku Srpsku. Saradnja je dogovorena i u oblasti prosvete potpisivanjem sporazuma o saradnji škola koje nosi naziv našeg poznatog pesnika Branka Radičevića. Oni su se dogovorili da do kraja ove školske godine svakako se organizuje susret pre svega među decom sa jedne i druge strane Drine koje su u ovoj školi. Dogovorili su se da to bude model i za sve druge škole. Razgovarat ćemo takođe i o nastavnim planovima i programima, izdavanju knjiga i svega onoga što se tiče obrazovanja. Ministar kulture Nikola Selaković izjavio je da će jedinstvo kao ključna poruka sutrašnjeg Svesrpskog sabora biti naglašeno i kroz deklaraciju o nedeljivosti i jedinstvu srpskog naroda i poručio da je srpski narod uvek bio za mir i slobodu koju je donosio i drugima. Mi kao narod za granice ne znamo. Zašto? Zato što naša kultura nema granica, zato što naš jezik nema granica, zato što mogu slobodno da kažem naša budućnost zavisi samo od nas. I da li će imati granicu ili ne, zavisi opet samo od nas. Ministarka za brigu o porodici i demografiji Milica Đorđević-Stamenkovski i ministarka porodice, omladine i sporta Republike Srpske Selma Čabrić usaglasile su prvi sporazum o saradnji tih resora. Sporazum je baziran na saradnji u okviru oblasti populacione politike, demografije, podsticaja rađanja, promocije porodičnih vrednosti, međugeneracijske solidarnosti. Srbija i Republika Srpska su jedna porodica. Mi smo na zadatku, radimo ono što će ostati iza nas i u narednom periodu će se vidjeti vrijednost i značaj ovoga što smo mi danas ovdje počeli. Delegacije Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije i Srpske održale su, kako je istakao ministar Dačić, prvi uniformisani istorijski skup policija koji će prema rečima dvojice ministara Ivice Dačića i Siniše Karana dati podstrek za još veću saradnju dva ministarstva. Dva ministarstva obavljaju veoma važne poslove. Uz očuvanje stabilnog javnog reda i mira, bezbednosti građana i njihove imovine, pa do bespoštedne borbe protiv kriminala, borbe protiv ilegalnih migracija. Ono što je važno, sigurno su kapaciteti Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije mnogo jači i značajniji nego što su naši i mi koristimo u tom smislu veliki broj obuka naših radnika koje su bile svih ovih godina i sada su. Posebno u ovoj godini daćemo segment na obuku kada je riječ o visokotehnološkom kriminalitetu. Ministarka za evropske integracije Tanja Miščević u razgovoru sa resornim kolegom Zlatanom Kokićem izrazila je spremnost za nastavak obuke institucije Republike Srpske kako bi se što bolje pripremile za učešće u skriningu kao prvom koraku pregovora Bosne i Hercegovine o članstvu u Evropskoj uniji.